Gradonačelnik Bijeljine na svom Facebook profilu komentarisao odluku o neradnoj nedjelji, ali se dotakao i zabrane rada u vrijeme vjerskih praznika za sve zaposlene bez izuzetka, te njegov post prenosimo u cijelosti. Pokrenuli smo talas neradne nedjelje. Pokrenimo i neradne dane u vrijeme vjerskih praznika za zaposlene u privatnom sektoru. Ponosan sam na činjenicu da sve veći broj gradova u našoj zemlji donosi ili razmišlja o uvođenju odluke o neradnoj nedjelji. Vraćanje dostojanstva i prava poštenom radniku mora biti osnovni motiv funkcionisanja svakog rukovodstva, napisao je Petrović. U Bijeljini na sjednici Skupštine grada održanoj 4. novembra 2021. godine donijeta odluka o neradnoj nedjelji. Odbornici Skupštine grada Bijeljina na sjednici u četvrtak 5. maja razmatraće prijedlog odluke o odobravanju novčanih sredstava gradskoj toplani, a u skupštinskom materijalu je navedeno da je riječ o iznosu od 609.983 konvertibilne marke. Također u prijedlogu odluke je navedeno da je toplani potrebno odobriti isplatu namjenski na ime izmirenja duga po zaključenom sudskom poravnanju između ovog preduzeća i firme Ilić Trgovina Zvornik. Sudsko poravnanje je zaključeno pred Okružnim privrednim sudom u Bijeljini 2. februara, a po tužbi radi naplate novčanog potraživanja u iznosu od 652.009 konvertibilnih maraka sa zakonskom zateznom kamatom, počevši od 22. oktobra 2029. godine do konačne isplate, na ime isporučenog uglja za potrebe gradske toplane. Na dnevnom redu Skupštine za sada se nalazi 20 tačaka, a početak sjednice zakazan je za 10 časova u Skupštinskoj sali Centra za kulturu Sembe. Humanitarni teniski turnir u organizaciji teniskog kluba Banja Dvorovi, humanitarne organizacije Srbe za Srbe i Trojke iz bloka organizovat će se od 7. do 9. maja na teniskim terenima Banje Dvorovi. Finale turnira održava se 9. maja od 19 časova. Sutra ujutro i tokom dana preovladavaće vedro, sunčano i toplije vrijeme, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne u južnim predjelima i ponegdje na zapadu postojaće uslovi za prolaznu kišu ili pljuskove. Minimalna temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 6 do 11 stepeni Celzijusovih, a najviša dnevna u intervalu od 19 do 26 stepeni.